Laboratorija za eksperimentalnu psihologiju je naučno-istraživačka jedinica u okviru studijskog programa psihologije Filozofskog fakulteta Univerziteta u Banja Luci. Osnovana je u junu 2017. godine. Formalizacijom statusa i obezbeđivanjem adekvatnog prostora za njeno djelovanje stvorili su se neophodni uslovi za nesmetan i kontinuiran rad u oblasti eksperimentalne psihologije. U laboratoriji su okupljeni nastavnici, saradnici i studenti zainteresovani kako za teme iz različitih oblasti psihologije, tako i teme iz srodnih disciplina. Kada je riječ o istraživanjima koja se realizuju u okviru laboratorije, iako naši članovi imaju široka interesovanja, fokus je prije svega bio na problemima koji se tiču pažnje, obrade jezika i donošenja odluka. Istraživanja uloge pažnje u percepciji odnosila su se na proučavanje faktora koji utiču na pojavu sljepila uslijed pažnje. Ovaj fenomen se odnosi na neregistrovanje jasno vidljivih stimulusa kada je pažnja fokusirana na određeni zadatak. Saznanja do kojih smo došli ukazuju da ovaj perceptivni fenomen zavisi od pozicije izlaganja stimulusa, veličine i tipa stimulusa, nivoa perceptivnog opterećenja, ali i čulnog modaliteta kome izlagani stimulus pripada. Tako, na primjer, je sljepilo uslijed nepažnje manje izraženo za stimuluse prikazane na lijevoj strani vizualnog polja u odnosu na stimuluse prikazane na desnoj strani vizualnog polja. Kada se radi o oblicima, specifične konfiguracije, kakve su iluzorne konture, češće se percipiraju u uslovima nepažnje u odnosu na jednostavne geometrijske oblike. Kada je riječ o istraživanju jezika, treba reći da je srpski jezik jedan od rijetkih jezika u kojima je prisutan bialfabetizam, to jest ravnopravna upotreba dva alfabeta, ćirilice i latinice. U laboratoriji smo započeli seriju eksperimenata u kojima smo ispitivali vizualne karakteristike ćiriličnih i latiničnih grafema, koristeći proceduru vizualne degradacije slova. Utvrdili smo da u slučaju latiničnog alfabeta gornji dio grafema nosi gotovo sve informacije potrebne da se identifikuje neka riječ. U slučaju ćiriličnog pisma, degradacija gornjih i donjih dijelova ćiriličnih riječi značajno usporava obradu, pri čemu je količina informacija ravnomjerno raspoređena u gornju i donju polovinu grafema. Nalazi upućuju da postoji razlika u obradi dva alfabetska sistema istog jezika koja se može objasniti vizualnim karakteristikama pojedinačnih grafema. Značajno istraživačko polje u kojem su angažovani naši članovi je oblast donošenja odluka u uslovima rizika i neizvjesnosti. Istraživali smo kako se donose odluke u saobraćajnom, medicinskom i ekonomskom domenu. Razvijena je inovativna procedura za ispitivanje uticaja kompleksnosti zadatka na odlučivanje u uslovima neizvjesnosti. Ona nam omogućava da se prate objektivne promjene u ponašanju u zavisnosti od kognitivnog opterećenja te izvode zaključci o heuristikama koje leže u osnovi tog zaključivanja. Pored istraživanja, naše aktivnosti su usmjerene na osposobljavanje studenata za samostalan eksperimentalno-istraživački rad u oblasti psihologije. Ovaj cilj realizujemo kroz organizovanje različitih edukacija te mentorstva na izradi master teza. Laboratorija je organizovala i veliki broj predavanja stručnjaka iz različitih područja psihologije. Posjetioci predavanja su imali priliku da slušaju o neuralnim osnovama jezičkog simbolizma, biofeedbacku i neurofeedbacku, o duhu mjesta i urbanoj percepciji, psihologiji snova, virtualnim svjetovima i vještačkoj inteligenciji, međukulturalnoj psihologiji i o mnogo čemu drugom. Kada je riječ o diseminaciji znanja, pored većeg broja učešća na naučnim konferencijama u regionu, predavanja na poziv, objavljenih radova u zbornicima i časopisima, rezultati naših istraživanja prikazani su i u dvije monografije, od kojih se jedna odnosi na fenomen sljepila uslijed nepažnje, a druga na teme iz oblasti psihologije mišljenja. Pored toga, naši članovi su aktivni u popularizaciji psihologije, pišući na sedmičnom nivou tekstove za dnevne novine. Kada razmišljamo o budućnosti, planiramo aktivnije uključivanje u realizaciju međunarodnih projekata, podizanje naučnog učinka na viši nivo, te nabavku sofisticirane opreme koja bi nam omogućila povećanje kvaliteta naučno-istraživačkog rada. I na kraju, dodala bih da rad u oblasti eksperimentalne psihologije nije samo posao, nego i životni stil.